Na sportskom centru Pastirište u okviru vidovdanskog turnira sinoć su odigrane 4 utakmice. U kategoriji Cicibana ekipa Radio Svrljig postigla je čak 9 golova, čime je pokazala potpunu nadmoć nad ekipom Crvena Murija, koja je igru završila bez postignutih pogodaka. U kategoriji Petlića Jeligor je izgubio od Crvenih Đavola rezultatom 1:3, a eliminatori su porazili Veterinarsku stanicu rezultatom 2:5. U kategoriji Pionira deo Opstanak savladao je ekipu Formađo rezultatom 4:1. Druga utakmica u kategoriji Pionira između ekipa Pantele i Braušvajs, kao i najavljene utakmice u kategoriji Mesnih zajednica, odložene su zbog kiše, a termin njihovog odigravanja biće određen naknadno. Večeras su 18:40 u kategoriji Cicibana sastaju Crvena Murija i Aca Menta. U 19:20 u kategoriji Petlića zakazan je susret između ekipa Crveni Đavoli i Fleš, a u kategoriji Pionira u 20:00 sastaju se fudbalski klub Timočanin i kafe Tref Bora Bora. Za večeras je zakazana za 20:40 i jedna utakmica u kategoriji Kadeta između ekipa Trgovina Ivković i kafe Tref Bora Bora. Nakon toga u kategoriji mesnih zajednica sastaju se Lalinac i Burdimo u 21:20. U kategoriji seniora večeras igraju dve utakmice. Najpre će u 22 odmeriti snage ekipe ABS Benzinska stanica i Doktori, a posle njih i Pesovac Kombi klub i Seven Renta Car Retro Bar. Raspored za četvrtak, petak i subotu možete pogledati na sajtu televizije Laser www.tvlaser.info.